parlamentarne skupštine. Dan vojske i Dan boraca Republike Srpske od ove godine obilježavaće se zajedno. Narodna skupština Srpske Republike BiH donijela je odluku 12. maja da se formira Vojska Republike Srpske kao šesta najmlađa vojna sila na prostoru bivše Jugoslavije sa samo jednim ciljem, da se sačuva srpski narod od uništenja i genocida, podsjetio je Torbica. U Vojsci Republike Srpske obrane otadžbinskog rata učestvovalo je 215.621 borac po našoj evidenciji, a u temelje Republike Srpske živote ugradilo 23.184 borac Vojske Republike Srpske. 11. maja biće služen parasta s poginulim borcima u hramu Hrista Spasitelja, položene vijenci na groblje Sveti Pantelija i spomen kosturnici, te održana svečana akademija. 12. maja u Banjučkoj kasarni Kozara biće održana predaja raporta i smatra jedinica. U organizaciji Vladinog odbora za njegovanje tradicije i oslobodilačkih ratova biće obilježeni 9. maj, dan pobjede nad fašizmom. Drugi svjetski rat bio je najmasovniji rat u istoriji čovječanstva. Obuhvatio je 96% planete. U njemu je učestvovalo 110 miliona ljudi, a polovina učesnika je poginula. Na prostorima bivše Jugoslavije, prema podacima Državne komisije, poginulo je 1.706.000 ljudi, od kojih oko 300.000 boraca Narodno-oslobodilačke vojske. Dan pobjede nad fašizmom biće obilježen polaganjem vijenaca na spomenik žrtvama fašizma na Banjučkom trgu palih boraca, te prigodnim programom. Resorno ministarstvo je povodom 9. maja financijski podržalo održavanje koncerta Sasova Kvani, ali nije precizirano s koliko sredstava.